CEF Opportunity Srbije fond, koji je na ovom prostoru prisutan od 2006. godine, nudi srpskim firmama u privatnom vlasništvu podršku menadžmentu i mogućnost dokapitalizacije kao način finansiranja brzog razvoja poslovanja. Fond za Srbiju raspolaže sa 10 miliona evra namenjenih za ulaganje u male i srednje preduzeća koje imaju perspektivu rasta, stabilnost u poslovanju i izvozno orijentisana. Prema rečima načelnika Srednjobanatskog upravnog okruga Dušana Šijena, rad fonda uticaće na unapređenje privrednog ambijenta u Srednjem Banatu. Cilj ovog sastanka je da predstavnika CEF fonda upoznamo sa uslovima za investiranje u svih pet lokalnih samouprava našeg okruga i da CEF fond se predstavi našim privrednicima uslovi pod kojima oni investiraju. Do sada je fond investirao u 8 privatnih lica, a prva CEF-ova investicija u Srbiji bila je u kompaniji Gomex, maloprodajnom trgovinskom lancu koji od 2007. godine doživljava konstantan razvoj. Tokom proteklih 7 godina firma je sa nekih 16 maloprodajnih objekata došla na 120 maloprodajnih objekata, povećala je broj zaposlenih 10 puta sa 270 na 1200 zaposlenih i u 10 ostručila je i svoje i prihode i profitabilnost. Tako da Gomex je jedan pozitivan primjer kako fond zajedno u saradnji sa lokalnim preduzetnicima može da napravi jednu uspješnu priču koja će kasnije biti zanimljiva i strateškim partnerima koji su zainteresni za ulazak na ovo tržište. Od septembra ove godine CEF je krenuo sa novim ciklusom investiranja. Mi smo u mogućnosti da investiramo između 300.000 i 1,5 miliona eura po kompaniji kroz proces dokapitalizacije. Pored dokapitalizacije možemo i da radimo mezanin strukturu investiranje, a to je neka prelazna varijanta između kredita i dokapitalizacije. I zainteresovani smo za sve kompanije koje su u većinskom domaćem vlasništvu, koje imaju jak management i koje imaju želju da sa jakim i transparentnim partnerom razviju svoju firmu na nivo koji će biti kasnije zanimljiv za prodaju strateškom partneru. Tako da želim ovom prilikom da pozovem sve preduzetnike koji su zainteresovani za saradnju, da nam se obrate i da popričamo o mogućnostima investiranja. Potrebno je da firma ima određenu veličinu, to je da postoji na tržištu, da ima između 10 i 250 zaposlenih, da prihodi se kreću između 1 i 15 miliona i da je potrebno da kapital bude minimum 1 milion eura da bismo mi mogli da uradimo tu investiciju do 1,5 miliona eura. Kao što sam navela, mi uvijek idemo kroz manjinske dokapitalizacije, zbog toga je potrebno da postoji određena struktura, da postoji veličina firme koja može da apsorbuje našu investiciju. Sem toga, u obzir dolaze sve industrijske grane, počevši od poljoprivrede, preko medicinskih usluga, znači zdravstvo, farmaceutska industrija, logistika, distribucija, maloprodaja, znači zainteresujemo se za raznorazne industrijske grane, izuzev proizvodnje cigareta, alkohol, igre na sreću, kazina i druge aktivnosti koje mogu da štete životnoj sredini. Nakon sastanka u sedištu Srednjobanatskog upravnog okruga, prezentacija fonda privrednicima održana je u prostorijama Regionalne privredne komore Zrenjanin.